Najznačajnijim predstavnikom fašističke ideologije koja se u današnjem Zrenjaninu probudila 30. godina 20. veka smatra se novinski urednik Milorad Mojić, vatreni nacionalista i ljotićevac i istaknuti građanin. On je nekoliko puta osuđivan pred sudom u tadašnjem Petrogradu zbog pisanja u svojim novinama protiv Jevreja, širio je antisemitizam. Zatim se aktivno uključio u Drugi svetski rat kao pripadnik Srpskog dobrovoljačkog korpusa Dimitrija Ljotića da bi bio ubijen u povlačenju 1944. godine u Zagrebu. Tokom okupacijenog perioda Banat je bio pod direktnom nemačkom upravom, koju je obeležila žestoka borba protiv komunista. Juri Špiler je sprovodio tu politiku da je bukvalno tih nekoliko godina, 1941. do 1944. očistio ceo Banat od komunista. Dakle, akcije su se svele uglavnom paljenje žita, uništavanje zaliha i slično za koju su, na konto čega su Nemci vršili strahovito odmazno. U samom Zrenjaninu preko 1000 ljudi je bilo streljeno i isto toliko zarobljeno i ostalo. 1200 Jevreja je deportovano iz Zrenjanina u logore koji su kasnije bili ubijeni. Zrenjanin je, pored drugih gradova posleratne Jugoslavije, nastavio negovanje antifašističke tradicije kroz izgradnju spomen obeležja, što je, pored ostalog, i bila tema prošlonedeljne izložbe. Tribina je bazirana na monografiji Zrenjanina iz 1966. i Zrenjaninskim vatrama iz 1987. i fotografskoj građi iz Zrenjaninskog istorijskog arhiva.